Birači su po svemu sudeći i definitivno zbrisali političko-verski projekat bivšeg sandžačkog muftije Muamera Zukorlića namenjen Crnoj Gori. Filijala njegove stranke Pravde i pomirenja u kojim se god opštinama na nedavnim lokalnim izborima pojavila doživela je krah, piše Crnogorska pobjeda. Crnogorska pobjeda podsjeća da je prethodno još gore prošao na predsjedničkim izborima Zukorlićev politički nameštenik za crnogorski deo Sandžaka Hasbija Kalač, koji je osvojio gotovo 2,5 puta manje glasova od broja potpisa neophodnih da bi Državna izborna komisija formalno verifikovala njegovu kandidaturu. Kontroverzna su objašnjenja kako je do tih potpisa uopšte došao, ali dilema da su u tom poslu veoma aktivno učestvovali aktuelni novopazarski muftija Hafiz Abdurrahman Kujović, njegovi saradnici iz Novog Pazara i poverenici iz Rožeja, Petnice i Plava nema. Centralno mesto dodatne versko-političke edukacije nalazilo se u sedištu takozvanog muftijstva za takozvani Južni Sandžak u Rožajama, a na terenu van Rožajske opštine delovali su najistaknutiji članovi nevladine organizacije Bošnjačka kulturna zajednica iz Petnice. Po godinama rabljenoj matrici išlo se na besomučne pokušaje javne diskreditacije Bošnjačke stranke i njenih lidera, kao i degradaciju islamske zajednice u Crnoj Gori, njenih organa i tela, a posebno Rejsa Rifata Efendije Fejzića, piše Pobjeda. Po modelu od vrata do vrata građani islamske veroispovesti uveravani su da su Rejs Fejzić i lider Bošnjačke stranke Rafet Husović prodali veru za večeru, a ovdašnji bošnjački narod predali na upravljanje šejtanu lično. No izborni odgovori birača bošnjačke nacionalnosti bili su jasni, piše Pobjeda. Odgovori su zaokruženi na predsjedničkim i lokalnim izborima, a sudeći po rezultatima, Bošnjaci su izgleda definitivno otpisali bivšeg muftiju i njegove poverenike u Crnoj Gori, piše ovaj list.